Posle razgovora u gradskoj kući predstavnici Republike Srpske i gradonačelnica obratili su se novinarima, istakavši da odnosi Republike Srpske i Srbije nikada nisu bili bolji i da danas ponosom predstavljaju ono čime Republika Srpska može da se diči. Ministar za evropske integracije Republike Srpske Zlatan Klokić je naglasio. Narod u Republici Srpskoj veoma cijeni podršku Republike Srbije i uvijek se radujemo uspjesima Srbije koje ona ostvaruje i na ekonomskom planu, i na političkom planu, i na međunarodnom planu, i na planu sporta, planu kulture. I nadamo se da ćemo taj most koji je između Republike Srpske i Republike Srbije graditi u godinama koje su pred nama i prenositi na naše potomke. Mlađan Cicović, šef predsjedništva Republike Srpske u Srbiji, je zahvalio gradu što je pružio priliku da građanima Niša predstave šta je to što se u Republici Srpskoj radi i čime doprinose na jačanju dobrih odnosa između Republike Srpske i Srbije. Radimo na podsticanju i jačanju naše saradnje, na jačanju i osnaživanju naših veza i na onome što je najvažnije i za nas u Republici Srpskoj i za nas u Srbiji, a to je jedinstvo i sabornost, i to je ono što je najvažnije, da razumijemo da samo jedinstveni sabrani ćemo se moći oduprijeti svim izazovima i iskušenjima pred kojima se naš narod nalazi. Hvala gradonačelnici Niša, hvala joj što je sve ove godine i kada je bila pomoćnik gradonačelnika, evo i sada kao gradonačelnik uz nas iz Republike Srpske, uz nas iz predstavništva. Mi iz predstavništva znamo da je za nas uvijek njen telefon dostupan, da je za nas uvijek grad Niš otvoren za sve predloge koje su u funkciji naših jačanja naših veza. Srbija radi mnogo na povezivanju Srba sa obe strane reke, na podizanju svesti, pre svega svih nas, bez obzira na to sa koje strane granice živimo, i na jačanju Republike Srpske. To je naša misija, misija Vlade Republike Srbije, predsjednika Vučića i nas koji smo na lokalu u lokalnim samoupravama, na lokalu u gradskim opštinama. I gradske opštine, to ću potvrditi i ovoga puta, gradske opštine grada Niša imaju izuzetnu saradnju i bratske veze sa mnogim gradovima u Republici Srpskoj. Tako će biti, naravno, i u buduće. Tu smo otvoreni za sve vidove saradnje, sve vidove projekata i verujem da ćemo i večeras u Narodnom pozorištu biti dobri domaćini. Gradu Nišu je pripala čast da bude domaćin završne večeri manifestacije Dani Srpske u Srbiji.